Centralni predramazanski program pod pokroviteljstvom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Moj umete. 16. avgust, Zenica, sportska dvorana Arena u 20 sati. Večer najljepših ilahija i kasida. U programu učestvuje preko 300 najboljih i najpoznatijih izvođača iz zemlje i inozemstva. Domaćin manifestacije, Zenički muftiluk. Moj umete, 16. avgust, Zenica, sportska dvorana Arena.